Grad Oboj je grad stradalnik koji je pretrpio najveću štetu u poplavama u regionalnom smislu, ocjenjuje predsjednik Srpske koji je obišao ovaj grad. On je dodao da je vidljivo da se situacija u gradu stabilizuje. I dalje ostaje primaran cilj čišćenje otpadi, odnosno svega onoga što je stradalo u samim poplavama. I to je stvar koja je već dobila svoju dinamiku i teče u određenim okvirima. Naravno, zahtjev je da se što prije to završi, jer moramo eliminisati bilo kakve moguće posljedice zbog zadržavanja otpada u gradu. Ono što je utvrdio i predsjednik da je Doboj stvarno grad stradalnik, najviše nastradao i sigurno da i Republika Srpska ukupno najviše nastradala, a ono što poručujem građanima i privredi da će sigurno imati podršku vlade Republike Srpske, predsjednika Republike Srpske, što narod posebno interesuje i mi ćemo sigurno složno jedinstveno boriti se da ovaj grad ponovo izgradimo, možda još bolji. Sigurno da to ne može kratko trajati. Kao što je i najavljeno, danas je u funkciji matična kancelarija grada Doboj i sve matične kancelarije na terenu rade normalno. U slučaju da neko od građana ne može da dođe do Doboja, potrebne dokumente i uvjerenja o državljanstvu mogu da izvade u susjednim opštinama. Što se tiče bitnih dokumenata koja su vezana za lični status građana, sve što građanima je potrebno mi možemo da im mi smo im na usluzi. Stanje se polako stabilizuje i u Dobojskom domu zdravlja, iako u teškim uslovima u funkciji su pojedine službe. Funkcionisanje porodične medicine, pedijatrijski ambulanti, ginekologije, stomatološke službe. Zatim ćemo u narednim danima vidjeti na koji način će funkcionisati Centar za mentalno zdravlje na nivou ambulanti. Sa radom je danas počela i pošta u Doboju na lokalitetu kod željezničke stanice. Na šalteru građani mogu da koriste osnovne poštanske usluge kao što je predaja pošiljke i izvršenje uplata po platnom prometu. U toku dana ćemo početi isplatu ostatka penzija, kreću isplate invalidnina. U toku današnjeg dana i sutra i preko, pošto ono što će na terenu izvršiti isplate invalidnina koje su trebale početi baš sa početkom poplava. Na istom lokalitetu kod željezničke stanice sa radom je počeo i CIPS. Već danas veliki broj građana predali su zahtjeve za izdavanje ličnih dokumenata. Funkcioniše, kakva je situacija, prilično dobro. Sad čekat ćemo jedno vrijeme dok se sad ta dokumentacija ne sakupi, pa šta ćeš u ovakvoj situaciji, moramo biti strpljivi. Prije 7 dana trebala je vozačka da bude gotova, ali međutim nije uspjelo. Rekli smo da dođem za 5 dana, trebalo bi da bude sve u redu. Evo, nadamo se da će biti, ljudi rade, vidi se stvarno da čine sve da bude najbolje onako kako treba. Kada su u pitanju pravosudne institucije, osnovni sud ne radi, dok je okružni sud Doboj uspostavio minimum procesa rada. Pisarnica i prijemna kancelarija, koje su devastirane u poplavama, izmještene su na viši sprat objekta suda. U ovom sudu se mogu normalno zaprimati pismena u manuelnom sistemu. Ne možemo još uključiti elektronski CMS sistem, obzirom da nije nesiguran, iako je došla električna energija, nesiguran je. Za odvoz kabastog otpada i smeća u Doboj stiže još dodatnih 27 kamiona i gradski štab za vanredne situacije mobilisao je više od 30 kamiona. Sve sa ciljem da se dinamika odvoza smeća ubrza, koji je, kako su se složili, glavni prioritet u ovom gradu.